da na sutrašnji dan je osnovan Crveni krst Srbije 1876. godine i evo u ovoj godini obeležavamo 137 godina rada. Osnivač društva Crvenog krsta Srbije dr. Vladan Đorđević. U istorijatu dugom 137 godina Crveni krst je realizovao svoju misiju kroz najraznoraznije aktivnosti. Koji su planovi Crvenog krsta za 2013. godinu? Imamo planiranih nekih 9 akcija, 4 opšte akcije, 2 akcije u srednjim školama, u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Imaćemo jednu vanrednu akciju tokom leta, najverovatnije u julu mesecu, tokom svih dešavanja vezanih za Drinsku regatu. Zatim planirano je da se u ovoj godini svakog meseca između 50 i 100 porodica pokrije lanč paketima ukoliko novac iz budžeta lokalne samouprave bude kontinuirano pristizao na naš račun. I ono što je takođe bitno je nastavak rada sa podmlatkom i omladinom u smislu da se regrutuju novi volonteri Crvenog krsta, jer samo na taj način naša organizacija ima budućnost. Milice, ti si volonter Crvenog krsta. Koliko dugo volontiraš u ovoj organizaciji? 10 godina sam već volonter Crvenog krsta Banja Bašta. Iz kojih razloga si postala volonter? Pa krenula sam iz čiste radoznalosti, tako što su dolazili u školu, pričali o Crvenom krstu, ja sam krenula da vidim šta je to i tako sam se zadržala tu toliko dugo. Da li bi ti preporučila svojim vršnjacima, nekim mlađim od tebe, da uđu u neke organizacije i da volontiraju? Normalno da bi, čak mogu ovim prilikom da ih pozvonim sve da dođe Crveni krst, da zajedno sa mnom i mojim drugarima volontiraju.